Do kraja prvenstvenih obaveza naših fudbalskih klubova ostalo je da se odigra još dva kola. Već je poznato da će dva od naša tri kluba ispasti u niži rang takmičenja. Fudbaleri Bana nisu uspeli da se izbore za novo učešće u srpsko-ligaškom zapadu. Problemi i turbulencije tokom čitave sezone, ali i mnogo izgubljenih bodova, pre svega na domaćem terenu, doneli su ispadanje u zonu posle tri godine. U preostala dva kola Bela očekuje gostovanje u Topoli narednog vikenda i u posljednjem meču prvenstvo susret protiv ekipe Zvižd iz Kučeva u Raški. Bana je trenutno predposljednji na tabeli sa 23 osvojena boda. Fudbaleri Rudara će naredne sezone igrati u Ligi Raškog okruga. Baljevčani igraju jednu od najlošijih sezona u svojoj istoriji. Sa dva boda po jednim osvojenim u oba dela prvenstva, ubedljivo su posljednji na tabeli. U preostala dva kola Zeleni će gostovati u Lađevcima ekipi braća Vuković, dok će u posljednjem ugostiti Dragačevo iz Guče. Jedini naš klub koji će najverovatnije izboriti opstanak je Granit. Iako još nisu i to teoretski obezbedili, veoma su blizu, a naredni meč pred posljednje kola biće od velike važnosti. Ekipa iz Jošaničke banje u nedelju će dočekati Ibar iz Mataruške banje. Gosti su sigurni na četvrtoj poziciji, dok je naš tim trenutno 12. sa 33 osvojena boda. U posljednjem kolu Granit gostuje Ribnici iz Kraljeva.